Na početku želim da sve lijepo poselam i posebno Bošnjake širom svijeta. Svaki čovjek kad se rodi ima pravo na život, na državu, na vjeru, na kulturu, na naciju, na pravo i pravdu. Zato molim sve Bošnjake da oni se bore za to. Bošnjaci moraju biti ponosni što su Bošnjaci. Nikad u istoriji Bošnjaci nisu vodili ratove. Nikad u istoriji Bošnjaci nisu mrzili. Nikad u istoriji Bošnjaci nisu pravili osvete. Bošnjaci su uvijek branili. Bošnjaci su uvijek morali da se brane i uvijek su doživljavali genocid. Često puta su Bošnjaci taj genocid zaboravljali. Mi majke koje smo doživjele genocid, preživjele genocid, ostale smo uspravno. Nismo dozvolile da se to zaboravi. Tako da smo digle svoj glas, obilježile mjesto i zločin genocida, napravili veliki memorijal, napisali smo istoriju sa našim bijelim nišanima. U Potočare treba doći svako. To je jedno mjesto gdje treba svako da dođe da vidi šta su zločinci uradili na kraju 20. na početku 21. vijeka. U genocidu u Srebrenici je ostalo 5.500 djece bez jednog i bez oba roditelja. To su djeca siročadi koja su gledala kad im ubijaju oca, kad im odvode brata, kad im siluju majku ili sestru. Ta djeca nisu napravila nikakvu osvetu, ta djeca nemaju mržnju. Ta su djeca se školovala, govore nekoliko stranih jezika. Ta djeca su doktori, inženjeri, profesori. To je uspjeh majke Bošnjakinje koja je odgojila svoju djecu. Zato poručujem svim majkama da uče od nas, jer svako kad se rodi, rodi se u ljubavi, ne u mržnji. Da majke svijeta kad rađaju djecu, da rađaju u ljubavi, da odgajaju u ljubavi, da vole druge i drugačije, da poštuju sve oko sebe. I također poručujem mojim Bošnjacima, nemojte da se stidite, nemojte da se libite, nemojte da budete zavidni, morate biti složni, morate graditi bolje sutra. Ne smijete zaboraviti ono što nam se je desilo, ali morate nešto naučiti iz prošlosti. Dragi moji Bošnjaci, mi muslimani, Bošnjaci, mi smo jako, jako zavidni jedni drugim. Izbacite to. Ako budete to izbacili i budete podržavali jedni druge, onda ćete uspjeti. Ja vam želim puno uspjeha, želim da dobijete ono što vas zaslužuje, a to da ste priznati kao Bošnjaci, jer vi na to imate pravo, to tražite, a mi ćemo vas majke podržati.